9. i 10. jul, dan za upis. Magnetarska škola je ove godine planirala upis 3 odjeljenja. Jedno u četvrogodišnjem obrazovnom profilu, prehrambeni tehničar, i 4 obrazovna profila po 15 učenika u druga dva odjeljenja. To su prerađivač mleka, pekar, mesar i operator u prehrambenoj industriji. Mlekarska škola je ove godine ima, možemo reći, slobodnih mesta i to u većini obrazovnih profila, u prehrambenom tehničaru, prerađivaču mleka, mesaru i operateru. Nadamo se da će kroz drugi krug ova mesta biti popunjena, s obzirom da ima još 16 neraspoređenih učenika u našem okviru. Pripreme su spremne, nova komisija je spremna za drugi upisni krug. Od jutra je kod nas veoma živo, đaci ažurni, dolaze na vreme, nastavnici ažurni. Tako da, to je to što se tiče mlekarske škole. Inače, kroz saradnju, ono što se dešava, drugo pitanje, za saradnju sa socijalnim partnerima, priprema se obuka, odnosno do obuka prehrambenog tehničara i prerađivača mleka, kako bi u saradnji sa socijalnim partnerima obezbedili nova radna mesta za ove obrazovne profile.